Zbog visokih temperatura i nedovoljnih padavina, posebno tokom mjeseca juna, žetva strnih žita je u Semberiji počela znatno ranije nego što je to uobičajeno za ovo područje. Zahvaljujući suvom vremenu, žetva je bez većih problema na najvećem dijelu površina završena u prvoj dekadi jula. S ostvarenim prosječnim prinosom pšenice od oko 5 tona po hektaru, poljoprivredni proizvođači uglavnom su zadovoljni, kažu u Gradskom odjeljenju za poljoprivredu. Proizvodnja pšenice je isplativa tek sa najavljenim posticajima sa republičkog nivoa u visini od 200 konvertibilnih maraka po hektaru i premiji od 0,05 feninga po kilogramu. Prema nezvaničnim podacima iz ovih ustanova, tek oko 990 ili svega 17% registrovanih poljoprivrednih gazdinstava u Bijeljini će imati pravo na dobijanje posticaja, i to na ukupnoj površini od oko 5.500 hektara. Ove godine na području grada Bijeljina strnim žitima bilo je zasijeno ukupno 16.322 hektara, od čega je pšenica kao glavna kultura zauzimala površinu od 13.200 hektara.